Na oko 10 km od gradskog središta opštine Prnjavor, uz regionalni put Prnjavor-Čelinac, nalazi se jezero Drenova. Ova vještačka akumulacija smještena je između sela Drenova i Donji Vijačani. Zahvaljujući izuzetnom prirodnom okruženju, jezero je pogodno za sportski ribolov, odmor i rekreaciju. Akumulacija je nastala 1978. godine kada je izgrađena brana. U dolini rečice Drenove vodu je zadržala brana visine 15, a dužine 320 metara. Kota nivoa vode nalazi se na 167 metara nadmorske visine, dok je najveća dubina jezera oko 6,5 metara. Projektovana zapremina akumulacije iznosi 2,4 puta 106 metara kubnih. Jezero predstavlja jednu od najatraktivnijih ribolovačkih destinacija u Banjalučkoj regiji. U jezeru se mogu uloviti primjerci soma, šarana, smuđa, mura i drugih riba. Na Drenovi su ulovljeni rekordni primjerci soma teški 104,96 kg. Zbog ovih karakteristika jezero Drenova je ribolovni revir kojim upravlja sportsko ribolovno društvo Prnjavor.